It's like a beer garden. Okay. And there's a fountain. Thank you.
Sad će picu donio, vidim da je unio picu od ovdje. Šta je ovo, dragi, da nas
How does it look like? Together.
treća, sad ću vam zbog još. Imamo prirodnu lijekova, sva šrat je prirodna. Malo manje da se ovo...